Gospode Isuse Hriste, Ti si došao u ovaj svijet kao dete, a iako istiniti Bog živeo si u poslušnosti svojim zemaljskim roditeljima, daj da tvoje čedo, i onda kaže te ime, bodro podnese teret koji mu je nametnut, i da bude poslušno onima koje si ti predvideo da se o njemu brinu. Molimo te milostivo, pogledaj na njega i u svojoj neizmjernoj ljubavi, olakšaj mu patnju. O, Gospode Bože naš, pošalji svoga svetog anđela, da ga izleči, da bi dostigao punoću života i služio ti u veri i zahvalnosti u srcu i daruj da postane nasljednik tvoga nebeskog carstva. Jer si ti, Hriste, Gospode naš, lekar duše i tela, i tebi slavu uznosimo sa Ocem i Svetim Duhom, sada, svagda i u vekove vekova. Amin. Naše misli nisu tvoje misli, Gospode, a naši putevi nisu putevi. Priznajemo i ispovedamo da ne možemo da vidimo tvoju božansku ruku u patnji ovoga deteta. Pomozi nam, molimo te, da uvidimo da ova patnja ima neku svrhu koja prevazilazi naše shvatanje i poimanje. Naše su misli pometene, naša su srca obuzeta tugom, naša je volja izgubljena i slaba, a snaga nas napušta kada gledamo ovo nevino stvorenje obuhvaćeno grehovima sveta i silom đavolovom kao žrtvu nesvatljive patnje i bola. Smiluj se, Gospode, na ovo dete. Koleno preklono te molimo, smiluj se, ne dopusti da se agonija produžava, ne dozvoli da se patnja i bol povećavaju. Ne znamo šta od tebe da molimo, daj nam blagodat samo da kažemo, neka bude volja tvoja na zemlji kao i na nebu. Dodaj nam vere, jer se u tebe, Gospode, uzdamo, pomozi našem neverju, budi sa svojim čedom, i opet kaže te ime, i zajedno sa njim podnosi bolove, izleči ga i spasi, saglasno svome planu spasenja, koji si postavio još pre stvaranja sveta, jer ti si jedina naša nada, o Bože naš, i u tebe se uzdamo, Oca, Sina i Svetoga Duha, sada svagda i u vekove vekova. Amin. Pročitavši molitvu bolesnom detetu, onda slobodno možete da uzmete od svete vodice i poprskati bolesno dete, ili pak ako imate sveto ulje od nekog svetitelja, svetog Nektarija, svetog Nikole, ili bilo koje sveto ulje od svetitelja, slobodno možete dete pomazati u znaku krsta sa svetim uljem i neće se Gospod oglušiti o vašu molitvu.